Poštovani gledalci i slušalci radije televizije Zenica, dobroveče. Gledate centralni Zenica Info. Sreda je 30. decembar. I sadržaje emisije ukratko izdvajamo. Nakon decenije zastoja, danas ozvaničen nastavak radova na izgradnje Islamskog centra u Zenici. U susret predstojećim novogodišnjim praznicima iz MUP-a najavljuju brojne aktivnosti na provođenju mjera suzbijanja širenja koronavirusa. U polufinalu košarkaškog kupa sistema A Čelik će gostovati kod ekipe Slobode. U okviru prigodne svečanosti danas je ozvaničen nastavak radova na projektu Islamskog centra u Zenici u okviru Sultan Ahmedove džamije, čija je gradnja započeta prije 15 godina. Vrijednost investicije dovršetka Islamskog centra je oko 5 miliona maraka, a donator je Vakuf države Katar. Sredstva potrebna za završetak izgradnje Islamskog centra obezbijedio je generalni sekretarijat za vakufe države Kuvajt putem vakufske direkcije Islamske zajednice u BiH. Sredstva će biti realizovana preko humanitarne organizacije En Nedžat iz Kuvajta. Prethodni muftija, kao i novi muftija, su tražili sredstva u cijelom svijetu, tražili su od domaćih privrednika, skupili su određena sredstva, tako je i započet Islamski centar. Međutim, kao što i svaki čovjek ima svoju nafaku, tako i svaki objekat ima svoju nafaku. Trebalo je čekati ovu generaciju ljudi, trebalo je čekati ovaj moment da prijatelji koji su već uložili stotine projekata u Bosni i Hercegovini dadnu sredstva i za ovaj veoma važan projekat. Zenički muslimani su za prvu fazu prikupili oko 2,5 miliona maraka, a onda iz više razloga, između ostalog ekonomskih, došlo do prekida u realizaciji projekta. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini čvrsto je stala iza ovog projekta. Objekat će biti, kako smo vidjeli na maketi, reprezentativan, uljepšat će i ovaj dio Zenice, osigurat će kvalitetne uslove i za našu djecu, dakle u mektebu, također za našu omladinu, za naše džematlije i naravno za sve građane, jer ovdje će biti jedna, kako sam čuo od uvaženog muftije, javna biblioteka koja će pružati svoje usluge svim građanima Zenice. Mi želimo dakle uvijek da budemo servis ne samo našim džematlijama i članovima Islamske zajednice, nego svim ljudima, svim građanima. Zenički muftija Mevludin Efendija Dizdarević ističe da je zahvaljujući opredjeljenju Islamske zajednice i Reisul Uleme, kao i prijatelja iz Kuvajta, otvorena prilika za završetak ovog objekta na radost svih dobronamjernih ljudi u Zenici i BiH. Islamski centar imat će sve potrebne prostore i sadržaje za sve generacije Zeničana i u odnosu na prvobitni projekat i trenutno stanje doživjet će određene izmjene. U odnosu na prvobitni projekat koji je napravljen prije 15 godina, dakle koji je u nekim elementima zastario, dakle kako sa aspekta fasade, kako i sa nekih tehničkih karakteristika, mi ćemo i najznačajnije promjene će biti u sadržajnom značenju, u sadržajnom pogledu, u elementima koji će se unutar tih zidova dešavati i tu će biti određenih promjena. Naravno, gabariti će ostati isti i tu neće biti promjena, ali će biti izvjesni promjena u sadržaju, ali svakako i u fasadi, nekim estetskim elementima ovog objekta. Vrijednost završetka Islamskog centra je oko 5 miliona konvertibilnih maraka, a rok za završetak radova je godina dana. Izvođač radova je preduzeće RM Gradnja Zenica. Za Zenica Info, Šerif Babić. Policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona, kako najavljuju, preduzimaće brojne redovne, ali ove godine i specifične aktivnosti tokom novogodišnjih praznika, o čemu više govorimo u narednom prilogu. Upravo policije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona za novogodišnje praznike intenzivirat će aktivnosti na obezbjeđenju lične i imovinske sigurnosti svih građana na prostoru ovog kantona. Vršit će pojačane kontrole ugostiteljskih i ostalih objekata u kojima se građani okupljaju, a posebno će rigoroznije postupati prema licima zbog nezakonite prodaje i upotrebe pirotehničkih sredstava. Obavljat će se i pojačane kontrole učesnika u
saobraćaju sa ciljem dokumentovanja i sankcionisanja prekršaja i zakona o osnovama sigurnosti saobraćaja na cestama u BiH, kažu u MUP-u Zeničko-Dobojskog kantona. Naročito pozivamo sve vozače da ne upravljaju svojim vozilima kada su pod dejstvom alkohola, jer je takva vožnja čest uzrok saobraćajnih nezgoda, naročito oni sa teškim i tragičnim posljedicama, te upozoravamo da će se vršiti pojačane kontrole u saobraćaju sa posebnim akcentom na kontrolu alkoholiziranosti vozača. Ove godine posebne aktivnosti će se poduzimati na kontroli poštivanja mjera kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva koje su na snazi. U skladu sa zaključcima sa sastanka održanog u Upravi policije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona sa direktorom Kantonalne uprave za inspekcijske poslove Zeničko-Dobojskog kantona, napominjemo da će se vršiti koordinirane kontrole svih ugostiteljskih objekata na području našeg kantona. Kojom prilikom će policijski službenici i inspektori Kantonalne uprave za inspekcijske poslove upozoravati vlasnike objekata na odredbe aktuelne naredbe koje se tiču zabrane organizovanja dočeka nove godine, kao i ograničenog rada ugostiteljskih objekata do 23 sata. Nepoštivanje naloženih mjera biće i sankcionisano. Kontrole će se vršiti i u noći dočeka nove godine, tako da ovom prilikom posebno naglašavamo da će biti ispražnjen i zatvoren svaki ugostiteljski objekat za koji se izvršenom inspekcijskom kontrolom i pregledom utvrdi da radi poslije 23 sata ili da je u istom organizovan doček nove godine. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Jučerašnji sunčani dan izmamio je osmijehe na lice i raspoloženje u duše mnogih od nas zbog sunca. Upravo nedostatak sunčeve energije stvara posebno u sredinama kakva je Zenica sezonsku zimsku depresiju. Kada se tome doda pandemija, praznici, zemljotresi, depresija, anksioznost, razdražljivost i tuga se povećavaju. Kako pomoći sam sebi? Za Zenica Info na ova pitanja odgovara magistar psiholoških nauka Taib Babić. U ovim tmurnim kratkim danima i dugim noćima, posebno u vrijeme praznika, većina ljudi se osjeća drugačije nego inače. Prisutne su depresija, gubitak koncentracije, tuga, neraspoloženje, usamljenost. Uzrok dakle sezonskoj depresiji jeste smanjena sunčeva energija koja uzrokuje poremećaj dva bitna momenta u našem tijelu, a to su cirkadijalni ritam, ritam budnosti i spavanja, a odnosno poremećaj odnosa i lučenja dva bitna hormona, melatonina koji je nadležan za spavanje i serotonina, hormona sreće koji je nadležan za sreću, humor, ali i aktivnost i aktivan život. Zato su zenički smetovi, kad god nam to prilike dozvoljavaju, odlično rješenje. Hobi također, odjeća u veselim bojama, ali i ishrana, mnogo vitamina i minerala u laganim obrocima. Ovo praznično vrijeme je možda upravo najbolje vrijeme da se preispitamo, vrijeme da zbog aktuelnih okolnosti moramo biti sami, ali da to iskoristimo za korisno stvaralačko razmišljanje o sebi i životu, ističe naš sagovornik. Ipak, teška je bila godina za cijelo čovječanstvo. I ovo je vrijeme da malo, kao što kažu, stanemo na loptu i malo porazmislimo o sebi. Ko sam, šta sam, gdje sam, kuću, kako ću, s kim ću i zbog čega ću sve to raditi, da izvršimo rekapitulaciju cijele ove godine, gdje su to bili najveći naši stresori u toku te godine, kako smo se nosili, koji su bili naši coping mehanizmi suočavanja, šta nam je pomoglo, ko su izvori naših psihosocijalnih podrške, naše snage i da definitivno od naredne godine uspijemo bolje se suočiti, postaviti i početi otvarati vrata i ostvarivati svoje snove. Uz najljepše želje za 2021. za Zenica Info, Alma Huskić. U nastavku emisije pogledajte i zbirni blok ostalih aktuelnosti. U posljednja 24 sata testirana su ukupno 2983 uzorka, od čega je 531 pozitivan na koronavirus, preminulo je 26 osoba. U protekla 24 sata
Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je 1970 uzoraka, od kojih su 304 pozitivna na koronavirus. U istom periodu prijavljeno je 11 novih smrtnih ishoda. S današnjim danom ukupan broj smrtnih ishoda na području Federacije Bosne i Hercegovine je 2158. Do sada je testirano ukupno 340.205 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 71.491 osobe. Zaključno sa današnjim danom, u Federaciji Bosne i Hercegovine izliječeno je 52.548 pacijenata, a u protekla 24 sata oporavak je zabilježen kod 262 pacijenta. Trenutno je aktivno 16.785 slučajeva pozitivnih na koronavirus. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona u ovoj godini, koja je bila više nego izazovna zbog pandemije koronavirusa, radila je dobro i uspjela je odgovoriti svim izazovima, rekao je na preskonferenciji za novinare vršilac dužnosti premijera vlade Mirnes Bašić. Velika većina odluka donijeta je jednoglasno, što je dodatni argument jedinstvu ove koalicije vlade, rekao je Bašić, te dodao da iako su prihodi bili značajno manji, domaćinskim odnosom prema budžetu i poštivanje mjera štednje održan je kontinuitet izvršavanja svih ustavnih i zakonskih obaveza. Muslimansko dobrotvorno društvo Merhamet pokrenulo je humanitarnu akciju prikupljanja pomoći za stanovništvo Petrinje i Gline u Republici Hrvatskoj, koje je stradalo u katastrofalnom zemljotresu. Akcija pod nazivom Pomoć stanovništvu Petrinje i Gline trajaće od 30. decembra 2020. do 31. januara 2021. godine. Merhamet će akciju provoditi prikupljanjem novčanih sredstava u svim organizacionim jedinicama ove humanitarne organizacije u zemlji i inostranstvu. Sredstva za ovu akciju će se prikupljati putem humanitarnog telefona broj 090-292-001. Vrijednost poziva je 3 konvertibilne marke. Putem Merhametovih humanitarnih kasa za prikupljanje novčane pomoći na otvorenim prostorima i punktovima u svim većim gradovima Federacije Bosne i Hercegovine, uplatama za namjenski račun otvoren za ovu akciju. U Centru za mlade u Zenici održano je premijerno prikazivanje dokumentarnog filma Stop Cyberbullying, koji se emitovao uživo u programu Radio Televizije Zenica. Film je produciran u saradnji sa Radio Televizijom Zenica, OSC misijom u Bosni i Hercegovini i Koalicijom za borbu protiv mržnje Positive Tolerance Zenica, a u sklopu projekta Stop Cyberbullying finansiranog od strane Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke. Ispred Koalicije Positive Tolerance i udruženja KAM, Mirhunisa Bektaš je objasnila kako je ovakav projekat od velike važnosti za naše društvo. Generalna poruka koja je predstavljena u samom filmu, a i koja treba biti prenesena i na šire društvo, jeste da govor mržnje nije, niti će ikada biti izražavanje mišljenja. Realizaciji dokumentarnog filma su doprinijeli profesionalci iz oblasti zaštite od nasilja, cyberbullyinga specifično, ali i govora mržnje općenito. Predstavljena su stručna mišljenja psihologa, policije, ministra obrazovanja, ali i samih članova kreativaca koji stoje iza ovog filma. Pored navedenih, uzeto je u obzir i mišljenje omladine, koju najviše pogađa ovaj problem, tačnije mladih Zeničana i Zeničanki. Košarkaški savez Zeničko-Dobojskog kantona bio je domaćin izvlačenja parova polufinala Kupa Bosne i Hercegovine u okviru sistema A u sezoni 2020-2021. godina. Voljom žreba je odlučeno da se u polufinalu sastaju Sloboda Čelik i Promo Bosna Royal. Polufinalne utakmice u kojima su domaćini Sloboda i Promo igraće se u januaru naredne godine, ali termini utakmica nisu precizirani. U finalu sistema A igraće pobjednici ovih polufinalnih mečeva. Domaćin finalnog meča biće pobjednik duela Promo Bosna Royal, kazao je u izjavi za FENU komesar takmičenja u okviru sistema A Nadir Koređija. Izvlačenje parova su vodili Nadir Koređija, komesar takmičenja u ligama Bosne i Hercegovine i Feđa Jovanović, predsjednik Košarkaškog saveza Zeničko-Dobojskog kantona. Očekivani poraz u okviru 13. kola košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine za žene doživjele su košarkašice Zeničkog Džampera. Na domaćem parketu poraženi su od lidera na tabeli ekipe Feniks iz Banja Luke rezultatom 66-94.
Mlada ekipa Džampera, inače debitant u ligi, pružila je dostojan otpor gošćama. Mladost i neiskustvo nisu mogli protiv kvaliteta i iskustva. Cijelim tokom utakmice na parketu su dominirale Džebo sa 27 poena, Kapor koja je upisala 23, Šobot sa 20 koševa. Na drugoj strani najefikasniji u domaćoj ekipi bile su Isaković sa 18, Kahriman sa 16 i Kahri sa 14 poena. Džamper je trenutno na omjeru dvije pobjede i 11 poraza i sakupio 15 bodova. U narednom 14. kolu košarkašice Džampera su domaćini ekipi Rudar Sport iz Ugljevika. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Bilo bi to sve u centralnom Zenica Info. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz program radija i televizije Zenica i program Z Adventure.